I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Evo danas ćemo izvlačiti pobjednika za giveaway, to jest nekom ćemo danas pokloniti stan, izvući ćemo pobjednika. Znači giveaway sam objavio 10.5. a danas je 27.5. Izvinjavam se što nisam mogao ranije jer sam bio na ekskurziji u Grčkoj tako da nisam mogao ništa 8 dana raditi. I dobro, znači pravilo je bilo da se na ovoj slici na Instagramu postavlja, postavljaju komentari, znači ime i prezme na serveru i, i neki broj od 1 do 3000. E, da vidimo, imamo mi mnogo ovdje komentara, da vidimo učita još komentara, još, još, još 80, ima znači preko 100 komentara, ja mislim. Znači, dobar broj baš, I znači kako ćemo sada to izvlačiti? Idemo na stranicu random number generator, znači google of generator, ovdje ćemo staviti od 1 do 3000, znači ovako od 1 do 3000 i sada kada ovdje neki broj ovaj google izbaci, onda ćemo taj broj naći ovdje da vidimo i vidjet ćemo ko je dobio stan. Evo ovako, sada možemo krenuti. Znači ulazimo ovdje, i sada ćemo generisati broj. Znači, srećno svim ovim učesnicima da vidimo koga ćemo izabrati. Znači, broj 2, 5, 2, znači, 2000, 2520, znači e, 2520. Ovako, ctrl f 2520, je li tako? 2520. Evo kaže 0 kroz 0, nemamo ni jednog izvučenog dobitnika, nije, bio, nije, nije niko stavio broj 2250. 2520, ali sada idemo dalje, znači generišemo drugi broj, drugi broj je 2091, evo ovako kopirat ćemo ga, pa ćemo ga ovdje nalijepiti, znači nije ni ovaj broj, e, mislim nema ni taj broj tamo u komentarima, ajde idemo sada generiši ponovo, 1872, e, da vidimo, nema ni taj broj nigdje, ponovo idemo, 153, Da vidimo imamo 153, nemamo ni ovaj broj. 374. Da vidimo, nemamo ni taj broj. Dalje, 347. Nema. Idemo dalje, dalje, dalje. 2843. Nema ni taj. Idemo dalje. Idemo sve ovako dok nam nekoga ne izbaci. Evo, ništa nema e 1439. Mnogo sam stavio, mislim ne može do 3000 da izbaci. Evo idemo sada dalje 1205. Da vidimo. Nema ni to. Stavio sam mnogo, stavio sam veliku cifru, znači vas je 100 komentarisalo, a imamo 3000 brojeva. Dakle baš će biti teško da nađemo pravi broj. Idemo sada ponovo, generiši 2.0.2.7. Je li bio ovaj broj na početku? Nije. Ništa, idemo ovako sve dok nam nešto ne izbaci. Evo ga, 9.8.3, Mate Budimir. Da vidimo, Mate, donja crta Mate, 2, donja crta, da li nas je Mate zapratio na ovoj stranici? Znači, donja crta Mate, je li to, to, znači nije Mate, je li to? Tako ide, mate 2, mate nisi se pretplatio, mislim nisi se zapratio ovaj Instagram profil, tako da to se ne pika sada što smo te izvukli. Idemo sada naći nekog drugog, da vidimo, 5, 6, imamo li 6, nemamo, idemo dalje. Nemamo 2, nemo 4, 5, 6, 7, 8, 9,

Adis 1103, je li tako? Adis 1103, znači nemamo ni Adisa u ovdje, nije se pretplatio, tako da se ni Adisa da ne pika. ništa, evo ako idemo dalje, idemo sada ponovo. To je to, svi su pratio se učitani, ali opet nemamo Adisa. ništa, idemo sada dalje. 4,

2973 9, 7, 3. Imperiuma. Da vidimo da li se pretplatio. Imperiuma. Imperiuma. Nije. Znači ništa. Ni ovo se ne važi. Idemo dalje dok ne izbaci. Dok nam nekog ne izbaci. U ovde ovdje. Ovako ništa. ne Idemo dalje. Ništa.

Evo imamo Marko Benz, hiljadu, uh, kako i Jako, Jakov Soldo, da vidimo, Jakov, Jakov, evo ga, znači pretplaćen je, 1, 2, 3, ali tako, uh, Marko Benz, konačno dobitnik stana, znači njega smo izvukli na giveawayu, znači Marko Benz, Idemo sada na Skill Arena da vidimo da nije slučajno online, da mu odmah taj stan predamo i da, i da snimimo. Ajde, prelazimo sada na Skill arenu. Evo da vidimo, znači, ko sa crta Last Sen, Marko Benz. Marko Benz je zadnji put viđen sinoć nekad oko ponoći, tako da ne možemo mu sada predati stan jer nije online. I ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče giveaway-a, Marko će predati stan u nekom sljedećem klipu, očekujte uskoro klip, znači sada sam se vratio s sa ekskurzije, sada imam vremena da snimam. I eto, to bi bilo to, hvala vam na gledanju i hvala svim učesnicima koji su odvojili vrijeme da uđu na Instagram i da se prijave na giveaway. Više sreće želim drugi put ostalim učesnicima, a do tada pozdrav!